Centar diplomatskog života sinoć je bila Skupština grada, gde je grčka ambasada organizovala prijem povodom nacionalnog praznika te zemlje. Primu su prisustvovali diplomatski predstavnici stranih zemalja, ali i brojni zvanici iz javnog, kulturnog i sportskog života Srbije. I mi smo bili tamo. Evo kako je bilo. I ove godine Grčka obeležava svoj nacionalni praznik. To je sećanje na 1821. godinu, kada je počeo ustanak grčkog naroda protiv turskog osvajača. Brojnim kulturnim aktivnostima, izložbama, akademijama i diplomatskim prijemima obeležava se ovaj dan. Tako je i u Skupštini Beograda, jer rezidencija Grčka na Dedinju je isuviše mala da primi 1000 zvanica. Domaćin prijema bio je ambasador Hristos Panagopoulos, koji je u Srbiji posljednje 2 godine, a pre dolaska u Srbiju bio je ambasador Grčke na Kipru. Saradnja Grčke i Srbije ima dugu tradiciju koja se temelji na istorijskoj, privrednoj, kulturnoj i duhovnoj bliskosti naših naroda. Na temeljima prošlosti produbljuju se i jačaju odnosi i u budućnosti. Zato ambasador Panagopoulos u izjavi za RTS kaže da je budućnost Srbije i Grčke dobra i da je ovo zlatni period u kojem su naše dve zemlje. U poslednje 4 godine učinjeni su značajni koraci napred. Grčka je predvorje Balkana, ali i glavni politički činilac u regionu. Ne treba zaboraviti na činjenicu da je Grčka posle Nemačke, Italije i Amerike 4. ekonomski partner naše zemlje. Najveći prodor za sada načinjen je u bankarskom sektoru. Najčešći povod za odlazak naših građana u Grčku jeste odmor, počev od Atine koja je puna priča iz 1000 godina duge istorije i mitologije. Ime je dobila po boginji mudrosti. Ko se prepusti duhu grada, zaboravit će na naslage smoga iznad svojih glava. Sada, posle olimpijade, imaju metro i novi aerodrom. Zbog mešavine istoka i zapada, Atinu zovu i Pariz Mediterana. Ne treba pominjati Glifadu, Vulijagmeni, Eginu, Pirej, Mikonos, Rodos, Peloponez, Patmos, Hersonisos, Tasos, Krf, Skorpios i naravno Krit. U Beogradu postoji udruženje Grka, ali i Helensko poslovno udruženje koje okuplja 20 grčkih kompanija. One su uložile značajna sredstva u različite oblasti i prisutne su u brojnim sektorima, od bankarstva i telekomunikacija do prehrambene industrije, industrije šećera, cementa i turizma. Trgovinski promet između Grčke i Srbije u prošloj godini dostigao je oko 300 miliona evra. Grčke kompanije u Srbiji trenutno zapošljavaju više od 25.000 ljudi. Samim tim i pitanje ambasadoru Hristosu Panagopoulosu šta dalje? I kada se Srbija uključi u Evropsku uniju, živećemo mirno, imaćemo napredak i sarađivaćemo onako kako nama dolikuje. I kao što sam rekao, mislim i verujem da je naša budućnost sjajna. Inače, na reveru ambasadora Grčke primetili smo i značajno priznanje koje je dobio od predsjednika Republike Grčke. Velika mi je čast da mi je ta medalja dodeljena, jer ovo priznanje simbolizuje borbu protiv okupatora i dobija se za najveća dostignuća. Osim diplomatskog prijema u Skupštini Beograda, na sceni Centra Sava 24. marta biće izveden balet Grk Zorba, a 25. marta u 11 sati u Patrijaršiji biće održana liturgija.